Današnji gost u divanu dolazi nam sa Islamskog pedagoškog fakulteta u Bihaću. Sa nama je dr. Nedim Čirić, voditelj odsjeka socijalna pedagogija i duhovna skrb. Dobro nam došli. Bolje vas našao. Assalamu alaikum vama i vašim gledaocima radio televiziju Tuzlanskog kantona. Evo, napravili ste maksuziju iz Bihaća ili nije neka maksuzija, pošto ste vi Tuzla koji je stalno na relaciji Bihać-Tuzla? Pa tako je, ja sam iz Tuzle, ali evo radim na Islamskom pedagoškom fakultetu u Bihaću, vodim odsjek socijalne pedagogije i duhovne skrbi, tako da i nije u neku ruku maksuzija, ali gostovanje u svakom slučaju jeste maksuzija. Hvala vam svakako. Na kraju smo Ramazana, kako ste ga vi doživjeli? Pa Ramazan kao Ramazan predstavlja za čovjeka zapravo i za mene predstavlja jednu duhovnu obnovu. Jedno duhovno, novo duhovno iskustvo, duhovno bogaćenje u smislu da čovjek tokom godine svi se mi na neki način duhovno oskrnavljamo, pa nam je potrebno da se i duhovno obogatimo. Naravno, to duhovno bogatstvo ne ide bez pojačanih ibadeta, bez zikrova, bez namaza, bez činjenja dobrih dijela, bez uključivanja u širu lokalnu zajednicu u smislu da promovišemo one autentične vrijednosti koje nam nosi i sam Ramazan, ali i Islam kao vjera. Ramazan je prilika. Da li smo ju iskoristili? Pa kad govorimo o prilikama, dakle, uvijek moramo polaziti od toga na individualnom nivou, jel? Da li smo mi kao pojedinci odazvali se na sve ono što nas uzvišeni gospodar obavezuje? Odnosno, da li mi kao pojedinci želimo i nastojimo da iskoristimo sve blagodati Ramazana, da preko naše komšiluka, naše lokalne zajednice pokušamo doprinijeti što većem širenju dobra, širenju istine i naravno da uživamo u tom novom iskustvu koje stičemo u saradnji sa lokalnom zajednicom. Tokom Ramazana svakodnevno smo kroz program podsjećali na ulogu i značaj porodici. Vi i vaš fakultet također doprinosite tome. Kako vidite izazove sa kojima se porodica danas suočava? Pa kada je u pitanju islamska zajednica, prije svega u Bosni i Hercegovini, sa svim svojim odgojno-obrazovnim institucijama, počev od fakulteta pa do predškolskih ustanova, ako ste i pratili, mislim, svi koji su pratili i ramazanske programe, vidjeli su da je fokus islamske zajednice bio u promoviranju vrijednosti porodice, odnosno autentičnosti tradicionalne bosansko-hercegovačke porodice. Kada je u pitanju Islamski pedagoški fakultet u Bihaću, mi svakako kroz svoje redovne aktivnosti unutar odsjeka islamske vjeronauke, ali i odsjeka socijalne pedagogije, pokušavamo promovirati zaista one autentične islamske vrijednosti koje su važne za očuvanje tradicionalne strukture i uloge porodice u samom društvu. Kada je u pitanju sama porodica, svjedoci smo svi da je porodica u posljednjih godina doživjela zaista svoju, možemo reći tako, transformaciju. Status tradicionalne porodice zaista više nije isti, pogotovo u ovom postpandemijskom vremenu, kada su se i same porodice, ali i šire društvo susretali sa različitim izazovima koji su doprinijeli, tako reći, pojavama nekih negativnih iskustava i koji nisu na neki način doveli do zbližavanja članova porodice unutar te ćelije koju zovemo kao osnovna ćelija društva. Tako da zaista i izazovi koji su pred samim visokoškolskim ustanovama, pa evo i pred našom visokoškolskom ustanovom, jesu da činimo sve zaista što je u našoj mogućnosti da promoviramo ideju porodice, ideju zajedništva kroz naravno ove sve islamske tradicionalne vrijednosti po čemu smo mi poznati u regiji Balkana, ali i na širem, na globalnom nivou. U maju uz Međunarodni dan porodice organizujete naučnu konferenciju posvećenu porodici koja bi trebala dati odgovore na brojna aktuelna pitanja. Kakav vam je nijet? Tako je, 13. maja, ako Bog da, to je u subotu,
Islamski pedagoški fakultet u Bihaću planira realizirati konferenciju pod nazivom Porodica i slobodno vrijeme. Vjerovatno, mi zaista nismo očekivali da će biti tako dobar odziv naših kolega iz Bosne i Hercegovine, odnosno učesnika same konferencije. Tu su naravno i učesnici iz Hrvatske, Srbije, Crne Gore, Makedonije, Turske, Azerbejdžana i tako dalje. Dakle, radi se o konferenciji koja je prepoznata na jednom internacionalnom nivou. Kada je u pitanju cilj ove konferencije, on je bio zaista, pošli smo od toga da se propitaju one ideje i ona stanovišta na kojima počiva porodica, odnosno njena struktura, uloga u današnjem društvu, obzirom da je i porodica kao jedna najznačajnija ćelija društva zapravo doživjela tu transformaciju. U tom svemu nas kao akademske radnike zanimalo je kako i na koji način doći do iskustava i do nove prakse koja može potpomoći i porodici, jer svi smo nekako skoncentrisani i na porodicu, ali i na odgojno-obrazovni sistem. U kojoj mjeri akademska zajednica može doprinijeti očuvanju i afirmaciji porodičnih i pozitivnih društvenih vrijednosti? Pa, kada je u pitanju akademska zajednica, ja moram reći da, evo, prvenstveno mi, ovo je nama po redu šesta naučna konferencija koju mi organiziramo u okviru našeg fakulteta i zaista ovom prilikom se zahvaljujemo svim našim kolegama koji na neki način podržavaju pravac, odnosno putanju koju mi idemo u realizaciji naših odgojno-obrazovnih ciljeva na visokoškolskoj ustanovi. Kada je u pitanju sama porodica, mi moramo reći da akademski radnici itekako mogu doprinijeti razvijanju pozitivnih vrijednosti porodice, odnosno promoviranju onih autentičnih vrijednosti bosansko-hercegovačke porodice, po čemu ona jeste i poznata. Što je zapravo cilj kad govorimo o visokoškolskim ustanovama u Bosni i Hercegovini? Ono što je, na primjer, nedopustivo jeste da akademska javnost, odnosno akademska elita, čuti na sve probleme koji se dešavaju unutar porodice kao jezgra. Jer sve ono što se infiltrira unutar porodice djeluje i na sistem obrazovanja, djeluje i na običnog čovjeka, obično društvo. I sve one slike koje se dešavaju, koje pratimo i kroz medijska izvještavanja i kroz različite aspekte života, zapravo vidimo da je došlo do određenih promjena unutar porodice i njene strukture. Upravo naučno-istraživačkom djelatnošću, odnosno naučno-istraživačkim radom, pokušavamo otkriti sve one faktore, sve one uzroke koji dovode do promjene porodice koja jeste zapravo u tranziciji, a mi znamo da je bosansko-hercegovačko društvo u cjelini u tranziciji, pogotovo ovim pristupnim pregovorima prema Evropskoj uniji i tako dalje. Ono što se pitamo kroz naučno propitivanje jeste da li će i na koji način porodica zadržati svoju ulogu i mjesto u bosansko-hercegovačkom društvu, na koji način će se dalje odvijati transformacija porodice i na koji način možemo očekivati zaokret u smislu porodičnih vrijednosti i šta je to što možemo na duže vrijeme prejudicirati na naučnom nivou kada su u pitanju izazovi koji nas očekuju unutar porodice i porodičnog odgoja prvenstveno. Kakva su očekivanja od konferencije? Pa da budem iskren, očekivanja su velika. Kao i sve prethodne konferencije, mi smo zaista imali jako dobar odziv autora, odnosno učesnika konferencije. Radi se prije svega o akademskim radnicima, dakle o profesorima univerzitetskim sa širom Bosne i Hercegovine. Naravno, tu su i učesnici koji nam dolaze iz osnovnog i srednjeg obrazovanja, zatim različit spektar stručnih saradnika, kao što su socijalni radnici, psiholozi, i upravo kroz ovaj pristup, multidisciplinarni pristup istraživanju porodice i slobodnog vremena, nastojimo uključiti što veći broj stručnjaka kako bismo došli do one prakse, odnosno do onih iskustava koja bi mogla pomoći i samoj porodici
u smislu uspješnog funkcionisanja u njihov, u samoj ulozi porodice, ali i odgojno-obrazovnom sistemu, akademskoj zajednici u smislu prepoznavanja tih vrijednosti i na neki način unapređenja kvalitete porodičnog života. Doktor ste pedagoških nauka. Je li obrazovanje i odgoj ključ za rješavanje naših društvenih problema? Pa, kada je u pitanju obrazovanje u Bosni i Hercegovini, da, jesam po vokaciji, sam doktor pedagogije i istražujem područje institucionalnog obrazovanja. Međutim, kada su u pitanju svi problemi, ja moram biti možda malo i kritički, više nastrojen u smislu da kažem da nam ponestaje odgovornosti. Ponestaje nam odgovornosti u smislu da u svim profesionalnim djelatnostima i u odgojno-obrazovnom sistemu, pa ako hoćete evo i u svijetu novinarstva, svima nam ponestaje odgovornosti, odnosno odgovornog ponašanja spram uloge, odnosno uloga i profesija koje obavljamo kroz naš profesionalni angažman. U tom smislu, ono što nedostaje i Bosni i Hercegovini jeste svakako izrada državne nacionalne strategije, obrazovne strategije i obrazovne politike. Nažalost, Bosna i Hercegovina je, tako reći, na vjetrometini Balkana koja se nalazi između istoka i zapada. I svi ti nasrtaji koji se dešavaju na prostoru Balkana itekako osjeti bosansko-hercegovačko društvo. Međutim, ono što moram istaći kao jako važno jeste da nedostatak obrazovne politike u Bosni i Hercegovini i neujednačen sistem obrazovanja na svim institucionalnim razinama upravo dovodi do toga da mi ne možemo pronaći adekvatne odgovore na sve društvene probleme koji nas prate. Pa evo, uključujući i porodicu, uključujući dakle bilo koju sferu života. Nažalost, kažem opet, izostanak tih strategija, razvoja strategija, gdje nemate mehanizam praćenja kontrole kvalitete, mehanizam unapređenja kvalitete i tako dalje, nažalost rezultira jednim stanjem kakvo jeste u Bosni i Hercegovini, pa ako hoćete možemo uzeti evo i politički taj nivo i obrazovni nivo, dakle bilo koja sfera života, nažalost osjeti kompletno i cjelokupno bosansko-hercegovačko društvo. Šta nam je na tom polju činiti i šta treba poduzimati, kako djelovati? Pa dakle, prije svega, obzirom da dolazim iz obrazovnog sektora, prije svega je neophodno odrediti one ciljeve prema kojima mi želimo da idemo kao bosansko-hercegovačko društvo. Potrebno nam je više analize i više propitivanja. Često bježimo od toga da budemo izloženi kritici, ali onoj realnoj kritici, u smislu da propitujemo i svoj profesionalni rad i svoje postupke i da kao roditelji propitujemo da li obnašamo te uloge roditeljstva jednako dobro kao što smo prijatelji, kao što smo, ne znam, nastavnici, kao što smo bilo koja, dakle, profesionalna djelatnost. Šta nam je zapravo činiti? Mora doći do okupljanja jedne kritične mase na intelektualnom nivou gdje će se postaviti zaista ti nacionalni ciljevi, državotvorni ciljevi, ako želimo da gradimo budućnost Bosne i Hercegovine na uspješnom nekom planu, onda je to nemoguće bez jasne strategije. Ako nismo razvili strategiju ili ukoliko nismo postavili sebi kao prioritete da gradimo, da zapravo izgrađujemo omladinu, djecu i omladinu na tom pravom putu, kako kažemo mi, kroz etnopedagoški taj pristup, onda ne možemo ni očekivati da će bosansko-hercegovačko društvo u cjelini napredovati dalje. Nažalost, kažem, i pojava informacionih tehnologija doprinijela je mnogim izazovima, pogotovo evo ako uzmemo i ovo pandemijsko vrijeme koje je iza nas, hvala Bogu, doprinijela je zaista da se porodica na neki način, pa mogu reći i rehabilitira. Rehabilitira u smislu da vidjeli smo jedno iskustvo, doživjeli smo svi jedno iskustvo, šta znači biti zatvoren, šta znači funkcionisati zajedno sa svojim članovima obitelji 24 sata dnevno. Ta blizina, ta upućenost članova porodice jednih na druge je ono što sve više nedostaje
bosansko-hercegovačkom društvu. Evo, sutra je ako Bog da Bajram, kako ga obilježiti? Pa evo, ako Bog da, jeli, sutra nam je taj najveći jel, praznik koji dolazi nakon Ramazana, odnosno nakon posta. Koristim priliku da svim gledaocima i slušaocima radio televizije Tuzlanskog kantona čestitam Ramazanski Bajram uz tradicionalnu našu čestitku Bajram Šerif Mubarek Olsun. Isto tako, trebamo pokazati one autentične vrijednosti koje nosimo koje smo i ponijeli kroz Ramazanski Bajram, kako i na koji način nam je stalo do naših najbližih, da ga provedemo zaista u krugu naše porodice, naše obitelji, sa našim prijateljima, sa našim komšijama, jer Bajram u principu i jeste radost. Radost ako se ne dijeli, onda ta radost jednostavno neće biti u onom omjeru doživljena ni u onom omjeru raširena ako ona nije podijeljena sa drugim. Evo i neka to bude lijepa poruka za kraj ovog razgovora. Tako. Hvala vam evo što ste bili dijelom naše ramazanske priče. I vama, Bajram Šerif Mubarek Olsun. I svako dobro. Hvala.